danas je Svjetski dan meteorologije. Ovog jutra sa nama je direktorica Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju Dušica Brnović. Razgovarat ćemo o poslovanju zavoda, o ovome danu i mnogim drugim detaljima. Gospođo Brnović, dobro jutro. Danas je Svjetski meteorološki dan, jako važan datum. I šta nam govori trenutno o meteorologiji danas? Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Pa povod današnjeg našeg razgovora jeste upravo obilježavanje dva veoma značajna datuma za zavod. To je Svjetski dan voda koji je obilježen jučer 22. marta i Svjetski dan meteorologije na današnji dan 23. marta. I jedan i drugi su na izgled izgledaju različito, ali su suštinski povezani jer voda i vrijeme oblikuju naš svakodnevni život, a također i našu dugoročnu budućnost. Svake godine ova dva datuma, dva događaja imaju određeni slogan pod kojim se obilježavaju. Svjetski dan voda, slogan ovogodišnji jeste voda i pol, koji upravo ukazuje na činjenicu da još uvijek oko 2 milijarde i 100 miliona ljudi nema pristup bezbjednoj i čistoj vodi. Također dati akcenat na rodnoj ravnopravnosti, voda i rodna ravnopravnost, upravo ukazujući da su negdje žene i djevojčice opterećene ukoliko nemaju taj dobar pristup u vodi, imaju neko dodatno opterećenje, a to je na uštrb njihovog obrazovanja i ekonomskog osnaživanja. Sa druge strane, Svjetski dan meteorologije se obilježava i ukazuje na potrebe razvoja meteorološkog sistema, klimatskih analiza, a posebno sistema ranog upozoravanja. Proslavlja se pod nazivom "Posmatrajući danas, štitimo sjutra". Veoma je jaka poruka upravo iz tog razloga što svi nacionalni meteorološki sistemi moraju prvenstveno razmišljati o uvođenju ranih sistema upozoravanja. To kod nas još uvijek nije u dovoljnoj mjeri razvijeno, upravo zbog nedostataka sa kojima kako Zavod za hidrometeorologiju i seizmologiju, tako i ostale stručne institucije, zbog raznih izazova sa kojima se susreću, a prvenstveno zbog tehničkih i kadrovskih kapaciteta. I upravo to je bio, da kažem, negdje povod za obilježavanje ta dva datuma i organizovanja infodana danas. Evo, pomenut ću gdje je, to je na Univerzitetu Crne Gore, zgrada rektorata, Plava sala u 11 sati. Naša ciljna grupa su studenti završnih godina studija, kao i postdiplomskih, i željeli bi da i malo bliže približimo rad zavoda, koje su to djelatnosti koje su u nadležnosti zavoda, također da ih upoznamo sa velikim mogućnostima stručnog usavršavanja, što bi za njih bilo vrlo interesantno, kao i zapošljavanja u zavodu u nekom narednom periodu. Nadamo se da će to biti uspješno, da će neko od njih, pretpostavljam, vidjeti sebe i da bude član našeg kolektiva, što bi nas posebno radovalo, ali i ostali zainteresovani se pozivaju da prisustvuju događaju. Koliko su mladi zainteresovani da budu dio ove oblasti? Pa mladi su zainteresovani, možda je negdje, da kažem, problem što, da kažem, ključni fakultet za oblast meteorologije je van granica Crne Gore, a za ostale oblasti pa ima zainteresovanih, ali negdje, osim što su ti fakulteti, da kažem, tehničke struke, oni su prilično zahtjevni, ali mladi ljudi imaju ipak i očekivanje da taj njihov trud i rad bude nagrađen, a možda organi državne uprave ne mogu baš da odgovore njihovim očekivanjima, ali mi smo tu da ih upoznamo sa našim radom. Velika je stvar što kroz Zavod za hidrometeorologiju, koji je inače članica mnogih međunarodnih organizacija, imaju velike mogućnosti za stručno usavršavanje. To druge institucije ne pružaju, tako da negdje nije sve baš u toj finansijskoj strani. Evo, u zavodu ste rekli da fali kadra. Koji je kadar najtraženiji? Da li studenti možda imaju tu priliku da dobiju zaposlenje u zavod i možda da steknu neko iskustvo koje će im značiti u budućnosti?
Tako je, najveći nam je nedostatak u oblastima meteorologije, hidrologije, ekologije, seizmologije i hidrografije. Upravo je danas i akcenat, bit će akcenat na infodanu na tim oblastima. Imaćemo jedan kratak film gdje će oni moći da vide. To su naši, da kažem, izvještaji sa terena, kako to izgleda stvarno u praksi, a i bit će kolega iz svakog sektora koji će biti na raspolaganju da odgovori na sva njihova pitanja ukoliko budu zainteresovani da nešto pitaju. I evo za kraj još jednom da pozovemo studente da dođu danas i širu javnost, da dođu da posjete ovaj jako važan događaj. Tako je, bilo bi nam posebno drago da studenti prepoznaju priliku, pa bar da dođu i da vide šta smo mi to pripremili, a nama bi to mnogo značilo jer nam je problem između tehničkih i kadrovskih kapaciteta visoki prioritet i mi moramo raditi na tom unapređenju. Inače, ako mislimo da rad zavoda bude uspješan i funkcionalan i dalje. Hvala vam puno što ste bili moja gošća jutros i ja vam želim da ovaj današnji infodan bude jako uspješan i da zavod dobije neke mlade kadrove koje će obučavati u narednom periodu. Hvala i vama puno što ste odvojili vrijeme da dođete i propratite naš događaj i nadamo se da će te vaše želje nama negdje biti ispunjene.